Islam u Bosni i Hercegovini ima bogatu višestoljetnu tradiciju čiji korijeni sežu nekoliko stoljeća unazad kroz historiju. Dolazak Osmanlija u 15. vijeku nije bio prvi dodir islama sa Bosnom. Od svih južnoslavenskih država islam se prije dolaska Osmanlija prvi put pojavio u sjeveroistočnoj Bosni u 12. vijeku. O tome je pisao Abu Hamid al-Andalusi koji je boravio u Ugarskoj između 1150. i 1153. godine. Islam se prvi put značajno pojavljuje u Bosni sa dolaskom Osmanlija u 15. vijeku. Bošnjaci su prihvatili islam dobrovoljno. Dolaskom Mehmeda II. U Bosnu zabilježeni su masovni prelasci na islam domaćeg stanovništva. Samo u Jajcu na gradskom trgu je u jednom danu 36.000 porodica prešlo na islam. Proces prelaska na islam se ubrzao sa nastankom muslimanskih naselja i izgradnjom džamija. Islam je prihvaćen kako među bosanskim plemstvom, tako i među običnim stanovništvom Bosne, Bošnjanima, pripadnicima crkve bosanske u većini. Tokom rata u Bosni i Hercegovini ciljano i sistematski u velikoj mjeri su uništeni ili oštećeni islamski vjerski objekti na području čitave države Bosne i Hercegovine, a pogotovo na teritoriji koju su kontrolisale vojska Republike Srpske i HVO. Danas većinu muslimanskog stanovništva u Bosni i Hercegovini čine Bošnjaci. Pored Bošnjaka u muslimansku populaciju u Bosni i Hercegovini se ubrajaju Turci, Albanci kao i dio Roma. Prema popisu stanovništva iz 2013. godine 50,7% su pripadnici islamske vjeroispovijesti.